Dobar dan. Hrvatska. Jeste spremni za sutrašnju tekmu? Jesmo. Koliko će biti reza? 3-0 za Hrvatsku. Ko će zabiti golove? Vlašić, Kramarić i treći nek da ko hoće. I onda na Francuze? I onda na Francuze. Hoćemo im vratiti za svjetsko? Moramo. Super. Otkud ste? Zagreb. Zagreb. U biti oni iz Beća, mi smo Zagreba. Znači, zagrebački dečki. Pa jesmo, da. I kaj očekujete sutrašnje utakmice? 2-1 za nas. 3-1. Pobjed. Da. Za Ivana. Tako je. Da. Dečki, živjeli sretno. Da nam u finalu zaigra i zabije još jedan gol Ivana. Da. Za Ivana da do finala dođe. Da. Da, pa jedino u finalu može igrati, jel? Da. Taman. Dobro, ne vedem dobro. Uživajte. Od kud ste? Tomislavgrad. Iz Imotskog. Bjelovar. Znači od suda? Od suda. Zagreb, Bjelovar. A došli iz Beča. Hercegovina. I koji će biti rezultat sutra? Ti snimaš. Da. 2-1. 2-1. 1-0 za nas. 2-0. Ko će zabiti golove? Rebić. Rebić. Vlašić. Rebić, Vlašić.